Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je danas da su vazdušno-kosmičke snage Rusije u Kremenčuku u ponedeljak uništile skladište naoružanja i municije, a da je detonacija municije izazvala požar u obližnjem tržnom centru koji nije radio. Ukrajina je međutim prethodno saopštila da je najmanje 18 ljudi poginulo u ruskom raketnom napadu na prepun tržni centar u Kremenčuku. U gradu Kremenčuk, Poltavska oblast, vazdušno-kosmičke snage Rusije izvele su 27. juna visokopreciznim oružjem iz vazduha udar na hangare sa oružjem i municijom, dobijenom iz Sjedinjenih Američkih Država i evropskih zemalja u oblasti Kremenčuške fabrike drumskih vozila. Pogođeno je naoružanje i municija zapadne proizvodnje, namenjeno za dalje slanje ukrajinskim trupama u Donbasu, navedeno je u izveštaju Ruskog ministarstva odbrane, a prenosi RIA Novosti. Dodaje se da je detonacija uskladištene municije izazvala požar u nefunkcionalnom tržnom centru koji se nalazi u blizini fabrike.